sad koliko ona pričala, ne pisao. Ide da vidimo, možda su ovoj ne... Stradali u Oluji od 4. augusta. Berić Jandrije Jovan. Berić Ero. Berić Radivoj. Berić Stevan. Berić Špiro. Bešević Sava. Bešević Vlade. Bešević Stana. Bibić Dušan. Bibić Radević Petar. Bjelobaba Janko. Bjelobaba Milka. Bjelobaba Petar. Bjelobrk Aleksandar. Bjelobrk Vasa. Bjelopetrović Marija. Blanuša Živko. Blanuša Mane. Blanuša Milica. Bobić Mile. Bobić Petar. Bobić Rade. Bogdan Mare. Bogdanović.